Zahvaljujem.Reč ima narodni poslanik Boško Obradović. Izvolite. Hvala, predsedavajući. Evo, da bi bio potpuno precizan, da vam pročitam obrazloženje zbog čega se zapravo briše član 1 izmena i dopuna Zakona o akcizama. Podnosilac amandmana, to jest poslanička grupa Dveri, smatra da lica koje vrše preradu, prženje, pakovanje, kao i druge sa njima povezane radnje koje se vrše u svrhu proizvodnje kafe, ne treba da se tretiraju kao proizvođači akciznih proizvoda. Predlagač zakona želi da izjednači, vlada želi da izjednači položaj uvoznika kafe sa domaćim proizvođačima i da stvori samim tim jednake uslove za učesnike na tržištu. Mi smo protiv toga. Mi smatramo da ne treba da imaju jednake uslove na tržištu uvozni kafe i domaći prerađivač, odnosno proizvođač kafe. Zašto? Jer od 5. oktobra 2000. kaže se dalje u obrazloženju amandmana, imamo veoma negativne iskustva sa izjednačavanjem uslova između domaćih proizvođača i uvoznika, što je u većini slučajeva imalo za rezultat preuzimanje tržišta od strane uvoznika. U gore navedenim radnjama koje se vrše u svrhu proizvodnje kafe angažuje se domaća radna snaga domaćih proizvođača i njihovih podizvođača i dobavljača, na osnovu koje se ostvaruje veći priliv u budžet po osnovu poreza na zarade, nego što je to slučaj kod uvoznika gotovih proizvoda od kafe. Izjednačavanjem položaja uvoznika, time što se uvode akcize domaćem prerađivaču kafe, deo pomenutog priliva u budžet po osnovu poreza na zarade se odliva ka budžetima zemalja iz koje se uvoze gotovi proizvodi od kafe. Dakle, šta vlada ovde radi? Po ko zna koji put od 5. oktobra 2000. vlada staje u zaštitu stranog uvoznika, odnosno uopšte uvoznika, odnosno stranih firmi, odnosno stranih proizvođača, a na štetu domaćeg proizvođača i prerađivača. Prosto je neverovatno da kada god može, i u svakom slučaju vlada će pre stati iza stranca nego bilo kog domaćeg privrednika.